Objekat vrtića u naselju Pećani gradi se i brže nego što je predviđeno, a nakon što se u potpunosti opremi u narednoj godini bit će upisani prvi mališani. Roditelji navode da će izgradnjom novog vrtića biti riješen veliki problem. Nama je jako drago što je pokrenuta uopšte ova inicijativa. Mi se zahvaljujemo i predsjedniku Republike, gradonačelniku, direktorici, što je pokrenut jedan izuzetno veliki projekat. Nadam se da će svi mališani jednoga dana ići u vrtić. Iz firme koja izvodi radove na izgradnji objekta očekuju da bi oni trebalo da budu završeni početkom oktobra. Daleko brže i očekujem najmanje 4 do 5 mjeseci prije završetka radova nego što je ugovorom potpisano. Zavod za izgradnju grada je projekat izgradnje uskladio sa pravilnikom koji je propisalo Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske. Objekat jeste na sprat, s tim da je akcenat na djeci koji će biti na prizemnom dijelu. Djeca i dječje sale nisu na spratu, gore se nalazi administracija i nalazi se kuhinja. Ovaj objekat, evo kao što vidimo, poslužili su nas ovi zimski uslovi, pa danas smo ovdje već pred jednom ozbiljnom pričom. Ovi radovi teku onako kako trebaju prema riječima izvođača. Ja kao direktor ove ustanove sam zaista sretna da konačno riješim ovaj i više decenijski bukvalno problem u našem gradu, a to je problem smještajnog kapaciteta, i stvarno ću biti najsretnija kad svi mališani koji konkurišu za mjesto u našoj ustanovi to mjesto stvarno i dobiju. Dinamikom radova zadovoljan je i gradonačelnik Prijedora. Odličan je posao urađen, a radovi su krenuli prošle godine, u drugoj polovini prošle godine. Za ovo vrijeme koliko radovi traju, ono što mogu da konstatujem da radovi napreduju brže nego što je planirano, prije nego što je ono predviđeno ugovorom. Drago mi je što imam priliku da vidim da radovi iz dana u dan napreduju i mogu da kažem da sam vrlo čest posjetilac ovdje radilišta, jer jednostavno ne možemo ništa prepustiti slučaju. Ozbiljna firma je dobila posao, kao što imate priliku da vidite, sve se radi po najvišim mogućim standardima. U novom vrtiću, koji je najveći u Republici Srpskoj, boravit će 220 mališana. Upravo toliko ih ostane svake godine neupisano u javnu predškolsku ustanovu. Javor je naveo da prva faza projekta, koja se trenutno izvodi, košta 3.150.000 maraka i nju finansira grad Prijedor. Mogu da najavim da se zahvalim kabinetu predsjednika Republike Srpske. U narednoj sedmici dobit ćemo 500.000 maraka za završetak radova i naravno kada završimo prvu fazu potrebna su dodatna sredstva. Trenutno prema procjeni koja je izvršena oko 2 miliona za završetak preostalog dijela, što uključuje opremanje, kuhinju i razne instalacije, elektrogrijanje i vanjsko uređenje. Siguran sam da je ovo projekat koji se dugo čeka i siguran sam da su i roditelji kao i mi nestrpljivi, međutim moramo ispoštovati sve procedure i zakonske, ali i naravno obezbijediti finansijsku konstrukciju da u što kraćem vremenskom periodu to završimo. Trenutno rok završetka radova od potpisivanja ugovora je 18 mjeseci. U februaru 2025. bi trebalo da bude kraj radova za ovu prvu fazu. Tada smo planirali da nastavimo odmah i drugu fazu. Javor je podsjetio da grad Prijedor mjesečno izdvaja i po 100 maraka za troškove boravka mališana u privatnim vrtićima, te da je to najveći iznos ove subvencije u Republici Srpskoj. Najavio je da će nakon 15. aprila, kada završi grejna sezona, biti nastavljeni radovi na rekonstrukciji ulice Mitropolita Petra Zimonjića u naselju Pećani.